Poštovani gledalci, dobroveče, počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu, izdanje za 1. april. Na dan šale u našoj emisiji zastupljene su ipak veoma ozbiljne teme. Zbog situacije u celom svetu, mnogima i nije do šale i smeha, naročito medicinskim radnicima koji se bore za živote građana obolelih od COVID-19. Prema zvaničnim podacima, u okrugu je koronavirus potvrđen kod još 26 osoba, a u celoj Srbiji kod 4810 građana. Lekari apeluju na građane da se vakcinišu, a mi u večerašnjoj emisiji govorimo o nacionalnoj studiji stepena imuniteta na COVID-19 koja će biti rađena u Srbiji. Govorit ćemo i o pomoći socijalno ugroženima. Crveni krst i UNICEF obezbedili su pomoć za višečlane porodice koje su u stanju socijalne potrebe. Odrasli koji nisu stekli osnovno školsko obrazovanje moći će to da nadoknade pohađanjem nastave u osnovnoj školi Dušan Radović. Govorit ćemo i o tome. Sutra počinje salon knjige i grafike u Pirotu. Čućete koje će propratni kulturni događaji biti organizovani tokom trajanja ove manifestacije. Saznaćete i kako možete da korigujete deformitet kičme ili da ublažite tegobe koje su izazvane zbog nepravilnog držanja tela ili zbog nedostatka fizičke aktivnosti. Vidjet ćete i izveštaj sa sinoćnje košarkaške utakmice. Košarkaški klub Pirot savladao je ekipu Tamiša. Imate mnogo razloga da ostanete uz naš program. Na početku Vesti dana. Radiće se nacionalna studija stepena zaštite posle vakcinacije protiv COVID-19. Funkcionalno osnovno obrazovanje odraslih u školi Dušan Radović. Vaučeri za porodice sa više dece lošijeg materijalnog statusa. Beko, savršen spoj. Tehnomedija, tata mate za kućne aparate. Kad ugledaš krov svoje kuće, znaš da je tu tvoj dom. To je mesto gde voliš, rasteš, stvaraš i planiraš. Razmisli, da li je svaki posetilac gost? Da li je ova veština koja ti je potrebna? Da li ovako zamišljaš letovanje? Da li je komšija raspoložen za kafu? Ko ti čuva kuću? Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Beko, savršen spoj. Tehnomedija. Tata mate za kućne aparate. Možda smo se svi već umorili od brojki o podacima o stanju epidemije u okrugu Srbiji, ali je svakako to vest najvažnija već godinu dana. Evo poslednjih podataka. Koronavirus potvrđen je kod još 26 osoba iz okruga, 16 iz Pirota, 2 iz Dimitrovgrada, 2 iz Babušnice i 6 iz Bele Palanke, saopšteno iz Zavoda za javno zdravlje. Na PCR analizu danas je poslat 41 uzorak u Nišku laboratoriju Vatreno oko. Na lečenju u opštoj bolnici Pirot trenutno su 53 pacijenta, najviše iz Pirota, 30. U COVID ambulanti Doma zdravlja juče su obavljena 233 pregleda, od toga 177 kontrolnih. Stručnjaci zavoda epidemiološku situaciju u okrugu ocenjuju nepovoljnom sa tendencijom pogoršanja i ističu da je intenzitet prenošenja virusa u populaciji visok. U saopštenju se dodaje da je neophodno poštovanje svih mera prevencije i da je za održavanje epidemiološke situacije pod kontrolom ključna vakcinacija. Masovna imunizacija protiv COVID-19 u Srbiji traje nešto više od 3 meseca. Do sada je obe doze vakcine primilo više od 1 milion ljudi u našoj zemlji. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje, od početka masovne imunizacije do kraja marta u okrugu su vakcinisane 16.862 osobe. Od tog broja 13.635 građana primilo je obe doze vakcine. Uprkos imunizaciji, neophodno je da se svi i dalje pridržavamo svih preporučenih mera prevencije. O imunizaciji, nacionalnoj studiji stepena imuniteta na COVID-19 koje će biti urađene u opšte epidemiološkoj situaciji, govorimo u narednim minutima u rubrici Gost Hronike sa doktorkom Radmilom Zec, epidemiologom Zavoda, razgovarao je Denis Ranđelović. Kada govorimo o imunizaciji, dakle oko 25% stanovništva na teritoriji okruga je do sada vakcinisano, oko 14.000 osoba su primile obe doze vakcine, ali ako se to posmatra kroz starosne kategorije, kakvi su tu podaci o vakcinaciji?
Pa svakako kada se gleda uzrasna struktura vakcinisanih osoba, moramo uzeti u obzir da se vakcine ne daju u starosnoj grupi do 18 godina i moramo da računamo otprilike ovu uzrasnu grupu najveću od 19 do 64 godina i iznad 65, tako da i tu su različiti podaci. Najveći procenat vakcinisane populacije iznad 65 godina, preko 40% za okrug, a uzrasna grupa od 19 do 64 godina je oko 15%. Znači, još uvek nismo dostigli, a prosečna ukupno za sve uzrasne grupe je između 23 i 25%, zavisno od opštine do opštine, ali na nivou okruga su ti podaci. Posle druge doze vakcine, posle nekoliko nedelja, priča se dosta o tome da li treba ili ne treba raditi test na antitela, jer bilo je slučajeva i da ljudi imaju i da ljudi nemaju antitela i posle vakcinacije. Pa svakako su građani zainteresovani da znaju svoj zaštitni titar antitela, bilo posle preležane bolesti, bilo posle vakcinacije, ali nije loše da se malo strpimo svi, da će na nivou Republike Srbije se raditi nacionalna studija ispitivanja kontrole imuniteta, odnosno zaštitnog titra antitela kod građana u svim uzrasnim grupama, posle preležane bolesti, posle vakcinacije i to će se ubrzo krenuti u nekom periodu, možda i pre nego za mesec dana. Da li to znači da ćemo svi koji smo primili vakcinu i oni koji preleže COVID-19 biti u obavezi da urade test na antitela ili će to biti na određenom uzorku kao što se radila i prethodna studija u vezi sa COVID-19? Pa mi jesmo radili i posle prvog talasa seroepidemiološku studiju na nacionalnom nivou na određenom broju uzoraka i posle drugog talasa smo radili seroepidemiološku studiju. Ovde još uvek nemamo zvanično kako će se raditi, ali svakako da neće moći da se obuhvati kompletna populacija, svakako će se raditi na nacionalnom, na naučno-istraživačkom metodom preko fakulteta i instituta Batut. Medicinski fakultet u Beogradu je glavni koordinator za tu nacionalnu studiju. E sad, ako neko ipak želi sam da uradi test na antitela, vakcinisan je recimo pre 3 nedelje, da li je sada pravi trenutak ili treba još da sačeka pa da onda uradi ovo testiranje? Pa gledajte, sve laboratorije imaju različite reagense, različitih proizvođača, različite cut-off vrednosti, tumačenje imate u samom nalazu, granične referentne vrednosti, možete videti svoj titar. Međutim, ne treba upoređivati sa nekim, s obzirom da je različit laboratorijski taj metod rada i različiti proizvođači. Definitivno, ko želi, može da kontroliše svoj zaštitni titar, ali bez obzira na sve, mi kažemo i ovde u narednoj fazi, u ovom trenutku treba se štititi. Vi ste svedoci, svi smo svedoci da su se zarazili i vakcinisani i oni koji su preležali, tako da mere zaštite i dalje treba primenjivati, odnosno nositi maske, držati fizičku distancu, smanjiti kontakte, jer i u narednom periodu nam predstoji, moramo najviše da se oslonimo na vakcinaciju i na te mere, preventivne mere. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Evo podataka za Srbiju. U Srbiji je preminulo još 37 osoba u poslednja 24 sata od posledica koronavirusa, a registrovano je 4810 novobolelih, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Testirane su 16693 osobe od poslednjeg preseka stanja. Na respiratorima je 291 pacijent. Ukupno je hospitalizovano 7509 građana. Crveni krst Pirot ne prestaje sa aktivnostima ni tokom pandemije. Najugroženijima pomažu i kroz saradnju sa UNICEF-om.
Za porodice sa više dece koje su lošijeg materijalnog statusa, pomoć od UNICEF-a. Dodeljuju se vaučeri od $150 u dinarskoj protivrednosti. Na realizaciji projekta u Pirotu radi i gradska organizacija Crvenog krsta. Trenutno imamo 48 porodica kojima je odobrena novčana pomoć u iznosu od $150 u dinarskoj protivrednosti, naravno. I trebamo da čekamo odobrenje za još 12 porodica i dobili smo dozvolu da to proširimo za još plus 20. Očekujemo to, to neće brzo ići, to radimo već 3-4 meseca, ali negde sam pretpostavljam da ćemo negde tokom leta i realizovati. O tome ko će dobiti ovu pomoć odlučuje donator, odnosno UNICEF. Crveni krst Pirot ovoj organizaciji dostavlja dokumentaciju posle anketiranja. To smo u saradnji sa dečijom zaštitom iz gradske uprave dobili spiskove za porodice koje imaju više dece, a u lošem su, odnosno ne lošem, već u lošijem materijalnom statusu. Tako da po tim spiskovima smo mi izvršili ankete, poslali u Beograd. Neće svi dobiti koje smo anketirali do sada. UNICEF ima svoje kriterijume, svoje načine. Mi smo naše da odradimo anketu i da pošaljemo. Pa šta oni odobre, to je to. Osim ovog projekta, realizuju se i druge aktivnosti. Završen je ovogodišnji literarni i likovni konkurs za učenike osnovnih i srednjih škola o temi Krv, život znači. Rezultati konkursa očekuju se do kraja aprila. I znale da pozivaju sve zainteresovane javne ustanove i preduzeća, privredne subjekte i udruženja građana iz Vranja, Aleksinca, Kragujevca, Kruševca, Subotice i Pirota da se prijave za radno angažovanje Roma i Romkinja i osoba iz drugih marginalizovanih grupa kroz projekat Zajedno za zajednicu. Cilj je da se osobama iz marginalizovanih grupa pomogne da steknu prihode i lakše prebrode izazove koje je nametnula pandemija koronavirusa, navodi se u saopštenju. Detaljne informacije dostupne su na sajtu NALED-a. Prijave se šalju na mail zajedno za zajednicu @naled.rs. Program se realizuje kroz projekat Nemačke razvojne saradnje zajedno sa NALED-om i asocijacijom koordinatora za romska pitanja. Osnovna škola Dušan Radović dobila je odobrenje Ministarstva prosvete za organizovanje funkcionalnog osnovnog obrazovanja odraslih. Polaznici će za 3 godine moći da savladaju taj osnovnoškolski program, bit će podeljeni u grupe, a upis je u toku. Prema posljednjim podacima Nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Pirotu, na njihovoj evidenciji 832 lica su bez završene srednje ili osnovne škole. Na teritoriji Srbije po posljednjem popisu više od 850.000 takvih stanovnika. Interes države, samim tim i grada Pirota je da se njima omogući dalje školovanje, jer je po ustavu osnovna škola obavezna, a bez osnovnog obrazovanja pojedinac nigde ne može da se zaposli. Stvar civilizacijskih tekovina i dostignuća jeste obrazovanje i mi ovde određeni broj ljudi ćemo staviti u sasvim drugačiji položaj, pre svega na tržištu rada. Želimo da ljudi steknu određeno obrazovanje, određene kompetencije i da na tržištu rada imaju mnogo velike šanse, a znamo da to tržište rada ponekad ume da bude zaista surovo. Sa druge strane, obrazovanje odraslih koje će, nadam se, zaživeti u školi Duško Radović podrazumeva i angažovanje određenog nastavnog kadra. Taj nastavni kadar se stalno stvara i nama je to važno, to su opet određena radna mesta. Osnovna škola Dušan Radović je u grupi onih škola u Srbiji koji su dobile dozvolu Ministarstva prosvete za funkcionalno osnovno obrazovanje odraslih. Školovanje je potpuno besplatno. Zahvaljujući tome što je škola Dušan Radović dobila verifikaciju da u svojim prostorijama organizuje osnovno funkcionalno obrazovanje odraslih, besplatno, skroz, znači država finansira obrazovanje tih polaznika, knjige im ne trebaju, nastavnici koriste priručnike. Mi bismo na taj način smanjili nezaposlenost tako što će ljudi kad završe osnovno obrazovanje, koji iz bilo kojih razloga nisu to do sada uradili, moći će za 3 godine da završe 8. Nastava će biti prilagođena polaznicima. Vreme
koje će oni provoditi u školi će biti 3 do 5 časova dnevno, pola sata traje čas, vreme ćemo prilagoditi njihovim potrebama, verovatno mnogi od njih rade sezonski i tako izdržavaju svoje porodice, tako da će se nastava odvijati u večernjim časovima. Predmeti su prilagođeni njima, znači skroz se program razlikuje od programa za osnovno obrazovanje i vaspitanje. Oni će tu steći i digitalne kompetencije, osnovne digitalne kompetencije, srpski jezik, matematika se izučava, odgovorno življenje. Za polaznike sa teritorija susednih opština Pirotskog okruga obezbeđen je besplatan prevoz. Današnjem skupu prisustvovali su, pored predstavnika osnovne škole Dušan Radović, lokalne samuprave i nacionalne službe za zapošljavanje i delegacije Centra za socijalni rad Crvenog krsta nevladinih organizacija. Upućena je jasna poruka da ovu priliku svakako treba iskoristiti. Upis za potpuno besplatno školovanje odraslih je u toku. I to svakog radnog dana od 8 do 14 sati u osnovnoj školi Dušan Radović. Koncert ansambla Das Duo održan je sinoć u sali Doma kulture u Pirotu. Nastupile su sopran Mina Kovač-Marković i pijanistkinja Jelena Minić. Na programu su bila dela Gustava Malera, Richarda Strausa, Svetlane Savić, Ljubice Marić i drugih kompozitora. Organizator koncerta je Dom kulture Pirot. Dom kulture Pirot je i organizator salona knjige i grafike. Ovogodišnji salon počinje sutra i trajeće do 11. aprila. Zbog epidemiološke situacije, praznik knjige se ove godine održava kasnije nego što je to bilo prethodnih i na otvorenom, na trgu ispred Doma kulture. Učestvuje desetak izdavača. Neće izostati ni promocije knjiga. U subotu je predstavljanje knjige Alternativna istorija Srbije. Učestvovaće Predrag Jamarković, Čedomir Antić i Vule Žurić. Tribina Reditelji pisci knjige biće održana 8. aprila. Promocija knjige Bobana Mitića Naši u belom svetu biće 9. aprila. Pored autora na promociji će govoriti i Milomir Marić, Vanja Pulić i Tomislav G. Panajotović. Promocije knjiga kao i tribina održat će se u klubu Doma kulture od 18.30, saopštavaju iz Doma kulture i navode da će ovi kulturni događaj biti organizovani uz poštovanje svih epidemioloških mera. Izložba skulptura Marije Stanojlović pod nazivom Figuracija u keramici biće otvorena u galeriji Čedomir Krstić 6. aprila. Otvaranje je u 19 sati. Prevencija i otklanjanje deformiteta kod dece i odraslih cilj je postojanja laboratorije pokreta LOM. Treninzi u LOM-u su individualni, a pomoć je dobrodošla školarcima, ali i odraslima koji sve češće imaju neku vrstu problema sa kičmom ili imaju bolove u mišićima zbog nedostatka fizičke aktivnosti ili nepravilnog držanja tela. U laboratoriji pokreta LOM u Pirotu, koja je otvorena pre 2 godine, vežba 30 osoba različitog uzrasta. Zbog bolova u kičmi, Marija Petković-Mladenović počela je da vežba pre 3 meseca. Individualne treninge ima 3 puta nedeljno. Način rade super, odlično je sve. Ja sam krenula zbog problema sa donjim delom kičme. Sad je mnogo bolje, boli je još uvek tu, ne mogu da kažem da je nestao, ali mnogo se lakše krećem, lakše ustajem, lakše obavljam svakodnevne aktivnosti, vrlo sam zadovoljna. Pokretom kao sredstvom rehabilitacije sprečava se nastajanje ili produbljivanje telesnih deformiteta. Ovo se postiže medicinskim vežbama, kaže instruktor Saša Pešić, koji je po profesiji fizioterapeut, ali i trener realnog aikidoa. Ja kao fizioterapeut sam se opredelio za pristup medicinskim vežbama za popravljanje posture i telesnog držanja kod ljudi, kao i rešavanje raznih bolnih sindroma u leđima koje su danas i te kako prisutni, da kažem možda i epidemijskih razmera, pošto je to sad popularan termin. Takođe kod dece loše držanje i sama nepravilna postura dovode do niza problema kako sada, pogotovo i kasnije u nekom odraslom dobu. Naše svakodnevne obaveze iziskuju konstantno kretanje. Deca imaju potrebu za igrom, spajaju pokrete i maštu. Odrasli se trude da obezbede životnu egzistenciju i živi se brzo, gotovo nezdravo. Naše telo pati za pokretom, otuda bolesti, obolevanja i tegobe.
Prilagođavanje mozga i tela na stres izazvan savladavanjem sila i otpora koje se odvijaju dok se krećemo je ključno za dobro psihofizičko stanje, kažu u laboratoriji pokreta LOM. Treninzi su individualni, a instruktori rade sa jednom ili najviše dve osobe. Prostorije LOM laboratorije su u ZIP centru kod autobuske stanice. Košarkaši Pirota pobedili su sinoć ekipu Tamiša rezultatom 83-76 u zaostaloj utakmici 24. kola Košarkaške lige Srbije. Ovom pobedom sačuvali su šanse da izbore opstanak u elitnom rangu takmičenja. Košarkaši Pirota su još uvek u igri da izbore opstanak u Košarkaškoj ligi Srbije. U zaostaloj utakmici 24. kola pružili su još jednu sjajnu partiju i pobedili odličnu ekipu Tamiša iz Pančeva sa 83-76, poluvreme 40-33. Važnost susreta nije sputala pirotske košarkaše. Naš tim je tokom treće četvrtine imao i prednost od 20 poena, ali se gosti nisu predavali. Dva naleta Tamiša, izabranici Filipa Soceka uspješno su odbili i na kraju sasvim zasluženo pobedili 83-76. Svi igrači zaslužuju čestitke. Ipak treba izdvojiti Miloša Vraneša, koji je pružio najbolju partiju od dolaska u Pirot. On je sa 24 poena bio i najefikasniji na utakmici. Đonlić je postigao 14, Rašić 13, Pantić 10 poena. Još jedno finale je iza nas, kao što je trener rekao. Ostalo su nam još tri. U 10 dana odigrat ćemo 3 utakmice, gostujemo Mladosti u Zemunu u nedelju i onda naredne 2 utakmice kući. Još jedna dobra igra nas, još dobra naša igra. U jednom trenutku vodili smo čak i 20 poena razlike, međutim Tamiš je jedna sjajna iskusna ekipa koja je dugogodišnji član Košarkaške lige Srbije. Ipak nismo dozvolili da taj blagi pad naše koncentracije utiče na tu igru i uspjeli smo da privedemo utakmicu kraju kako je trebalo i da dva boda ostanu u Pirotu i da još održimo tu nadu dok se još uvijek mi pitamo za ostanak u KLS. Čestitamo i momcima na utakmici, na koncentraciji i na želji. I poručio bi svima u ligi da pogledaju ovu utakmicu i da vide kako se Tamiš borio u gostima, iako su obezbedili opstanak. Svim ekipama nek pogledaju kako Tamiš igra u gostima. Mene nije sramota da ispadnem iz lige, ali mislim da nismo zaslužili. Ovakvim igrama i ovakvim odnosom Pirot nije zaslužio da ispadne iz lige. Svima ostalima neka na čast. Čestitam Tamišu na sezoni i svaka čast mojim momcima na prikazane igri. U pretposljednjem kolu Košarkaške lige Srbije Pirot u subotu igra u Zemunu sa ekipom Mladosti. Naredne nedelje naše košarkaše očekuju još dve utakmice u hali Kej sa ekipama Vršca i Slobode iz Užica. Članovi skijaškog snowboard kluba Stara planina osvojili su 18 medalja na državnom prvenstvu u snowboardu. Pirotski snowboarderi takmičili su se u sve 4 discipline u nekoliko uzrasnih kategorija. Dina Panić i Ilija Pešić pobedili su u svim disciplinama u kategoriji cicibana. Nila Zdravković osvojila je 2 srebrne i 1 bronzanu medalju. Nemanja Pešić je osvojio prvo mesto u veleslalomu u kategoriji juniora, a u ostale 3 discipline osvojio je bronzane medalje. U slobodnom stilu Janko Milisavljević je osvojio zlatnu medalju, ali i 2 bronze u drugim disciplinama. U saopštenju kluba navodi se da od 2013. iz godine u godinu osvajaju sve veći broj medalja na republičkom prvenstvu. Hvala vam što ste bili uz nas i ovog 1. aprila. Šalite se, smejte se svakodnevno. Smeh je najbolja terapija za sve bolesti. Hvala na pažnji i želim vam prijatno večer.